Dobro večer, poštovani gledaoci, ovo su večernje vesti na programu Radio Televizije Inđija. Moje ime je Zorica Banić. Pogledajmo neke od tema koje su obeležile današnji dan na teritoriji Inđijske opštine. Danas je održan sastanak sistema 48. Pravoslavna crkva i vernici i svi hrišćani koji praznuju Božić po julijanskom kalendaru danas praznuju Banji dan i Banja večer. U nastavku opširnije o pomenutim temama, danas je održan prvi sastanak analize funkcionisanja sistema 48 u ovoj godini. Na dnevnom redu bili su izveštaji javnih preduzeća vodovodi, kanalizacije i direkcije za izgradnju opštine, kao i Doma zdravlja i predškolske ustanove Boško Buha. U ovom izveštajnom periodu samo jedan zahtjev je upućen kol centru, a koji je prosleđen javno-komunalnom preduzeću vodovodi kanalizacija. Nije bilo problema prilikom vodosnabdevanja, a redovne analize su pokazale da je voda dobro kvaliteta. Radnici vodovoda sanirali su 13 havarija na kućnim priključcima, jednu havariju na vodovodnoj i dve na kanalizacijonoj mreži, kao i tri havarije na crpnim stanicama. U posljednjih 15 dana naplaćeno je oko 6,6 miliona dinara, ali i dalje je veliki problem naplata duga za utrošenu vodu, koji iznosi 42 miliona dinara. Zbog duga je sa vodovodne mreže u posljednjih 15 dana isključen jedan dužnik. Na dnevnom redu prvog sastanka analize funkcionisanja sistema 48 u ovoj godini bio je i dvonedeljni izveštaj javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Inđija. Direkcije je iz kol centra prosleđeno ukupno 28 zahteva građana. Najveći broj njih se odnosio na zamenu javne rasvete. Parking služba tog preduzeća prihodovala je sa 416.000 dinara. Kako se prilikom izveštaja direkcije moglo čuti, parking služba je u 2013. prihodovala sa 11 miliona dinara. 10 intervencija je bilo na zameni vertikalne signalizacije, a čak 126 na zameni javne rasvete. Pored vodovoda i direkcije, na dnevnom redu bili su i dvonedeljni izveštaji Doma zdravlja i predškolske ustanove Boško Buha. Ovog puta nije bilo obavezujućih zaključaka za javna preduzeća, ustanove i opštinsku upravu, a na narednom sastanku analize funkcionisanja sistema 48 naći će se dvonedeljni izveštaji javnih preduzeća Komunalac i Ingas, zatim načelnika opštinske uprave i ustanove Sportski centar. Loša ekonomska i finansijska situacija osetila se u svim aspektima poslovanja u 2013. godini. Situacija na makroplanu projektovala se i na manja poslovna okruženja, pa tako ništa bolje nije bilo ni u Direkciji za izgradnju opštine Inđija, rekao je zamjenik generalnog direktora Milivoje Simić. Planirali smo mnogo, ali nismo uspeli mnogo toga i da realizujemo. U skladu sa prilivom novca sa republičkog nivoa, zadovoljni smo i onim što smo uspeli da uradimo, rekao između ostalog Simić. Osvrnuvši se na prethodnu godinu, Simić je istakao da je direkcija redovno obavljala tekuće investicione ulaganja, poput krpljenja udarnih rupa, održavanja kolovoza, rasvete i sl. I da se u tom pogledu funkcionisanje preduzeća normalno odvijalo. A javno-komunalno preduzeće Komunalac u 2014. godini planira povećanje efikasnosti i kvalitet pruženih usluga. Uprkos teškoćama sa kojima se ovo preduzeće suočilo u 2013. godini, zastoja u funkcionisanju i aktivnostima nije bilo, navodi direktor Komunalca Slavko Puvača. Najveći problem Komunalca bila je likvidnost preduzeća. Faktori koji su na to uticali bilo su pre svega naknade od ujeda pasa lutalica. Oko 17 miliona dinara bilo je namenjeno naknadama štete po raznim osnovama, tako da je upravo taj deo sredstava nedostajao kako bi se postiglo više od onoga što je urađeno. Ipak prema očekivanjama direktora Komunalca u 2014. godini ne bi trebalo da se ponovi ista situacija, jer su nadležni preduzeli sve što je neophodno kako bi se ove štete predupredile, pre svega u vidu osposobljavanja azila za pse i mačke u Maradiku. Pravoslavna crkva i vernici i svi hrišćani koji poštuju julijanski kalendar danas proslavljaju Badnji dan, odnosno Badnje veče, trenutak koji praktično spaja Badnji dan i Božić, praznik rođenja Isusa Hrista. Nijedan praznik nema više narodnih običaja koji se poštuju i dan danas od Božića. Neki od njih su polaganje badnjaka, zastiranje domova slamom, kvocanje i pijukanje, mešanje česnice, pečenje pečenice, položajnik, a tu su i mnoga druga verovanja, gatanja, izreke i poslovice.
Ovom praznovanju posvećena su tri crvena slova u crkvenom kalendaru, pa i četvrti dan, Badnji dan, jer mu prirodno prethodi. Velikom prazniku prethodi velika priprema oličena u 40-dnevnom božićnom postu. Važan smisao Badnje večeri kao praznika koji je posvećen porodici bilo je okupljanje sve čeljadi na posnoj trpezi, najčešće na podu. Osim toga, interesantno je da za večeru pripreman neparan broj posnih jela, što, kako se verovalo, ima veze sa kultom predaka. Trpeza se spuštala na pod jer se smatralo da će tako biti najbliža dušama pokojnika. Zato je večera proticala u miru i tišini, a ako je koji bio zavađen, Badnjeg dana se mora obavezno izmiriti. Neki običaji su se umeđu vremenu prilagodili vremenu i mestu u kojem živimo, te se danas ne praktikuje večera na podu, već na stolu ispod kog je prostrta slama. Jelovnik za Badnje veče ponavlja se iz godine u godinu i gotovo nikada se ne menja. Dakle, dok je domaćin u šumi i seče badnjak, domaćica mesi badnjački kolač, to jest badnjačku pogaču bez kvasca, česnicu, koja se za vreme večeri lomi, a ne seče. Od jela na stolu pored hleba i soli treba da se nađe i riba pržena na ulju, presan kiseo kupus preliven uljem, rezanci sa oracima, turšija, med, vino i pasulj. Svaki deo ove praznične posne trpeze ima svoju simboliku. Badnjačka pogača simboliše samog Gospoda Isusa Hrista. Ja sam hleb živ, koji siđe sa neba, koji jede od ovog hleba živeće vavijek, i hleb koji ću ja dati za život svijeta. Riba kao i hleb simboliše Gospoda Isusa Hrista, jer na grčkom jeziku, preko kog su naši preci primili hrišćanstvo, riba je ichthys, a to je skup inicijala Isusa Hrista. So simboliše silu božansku koja čuva delo Božije, kao što so čuva hleb i ribu od plesni i truleži. Vino predstavlja krv spasiteljevu kojom je on na Golgoti dao otkup Bogu za grehe ljudske, dok med simboliše sladost večnog života. Pored toga na sto se postavlja božićna sveća i sito ili tepsija u koju domaćica stavlja četiri velike rumene jabuke, žito, kukuruz, novac, suve šljive i orahe. Sve to simbolično predstavlja želju za berićetom i dobrim životom u kući. Pred ovakvom badnjačkom večerom domaćin se prekrsti, zapali sveću, okadi trpezu, pročita molitvu Gospodnju, razlomi kolač i svu čeljad ponudi večerom, pri čemu se u čaše vina dižu zdravice. Povodom predstojećeg Božića u našu redakciju stiglo je i saopštenje kabineta predsjednika opštine Inđija sa čestitkom za ovaj praznik. Svim sugrađanima koji Božić slave prema julijanskom kalendaru čestitam najradosniji hrišćanski praznik. Želim vam da praznik Hristovog rođenja provedete okruženi porodicom i ljudima, čiju ljubav i podršku ćete imati cele godine. Mir Božji, Hristos se rodi, navodi se u čestitki predsjednika opštine Inđija Petra Filipovića povodom predstojećeg Božića. U nastavku večernjih vesti ćete vidjeti. Paori teško finansiraju novu proizvodnju i malo ulažu u novu tehnologiju. 2013. godina nije bila najuspešnija godina za indijske sportove. A povodom predstojećeg Božića u našoj redakciji stiglo i saopštenje SPS-a. Socijalistička partija Srbije, opštinski odbor Inđija, čestita Badnje veče i Božić svim pravoslavnim vernicima, koji ovaj najradosniji praznik slave po julijanskom kalendaru, sa željom da nam predstojeći Božićni dani podare radost i zadovoljstvo, da nas podsete na važnost međusobnog uvažavanja i razumevanja, a da vreme pred nama donese puno sreće i boljeg života za sve ljude. U nastavku programa teme iz poljoprivrede, paori sve teže uspevaju da isfinansiraju tekuću proizvodnju, pa najčešće zbog niskih cena nisu u mogućnosti da ulažu u novu tehniku i proizvodnju. Povoljnih kredita za sada nema, iako se obećava u ovoj godini izdvajanje znatnih sredstava. Povoljnim kreditima trebalo bi podržati poljoprivredne proizvođače koji već imaju spremne projekte, a oni će tako povući druge da pripremaju investicione programe, izjavio je sekretar odbora za poljoprivredu u Poljoprivredne komori Vojvodine Đorđe Bugarin. Poljoprivredi Srbije neophodni su dugoročni i dovoljno izdašni krediti sa prihvatljivim kamatama, pre svega za investicije, kako bi se naši proizvođači što bolje pripremili za tržište Europske unije. Rekao je Bugarin, napomenući da u Vojvodini već postoji razvojni program i u agraru, spremni su za finansiranje, ocenjujući da je srpska poljoprivreda u velikoj meri prepuštena samim poljoprivrednicima,
kao i da do sada praktično nije bilo za njih prihvatljivo kreditiranje. On je upozorio da zbog toga naša poljoprivredna proizvodnja dosta zaostaje u odnosu na onu u zemljama Evropske unije. Svaki kredit je dobro došao, pogotovo ako je povoljan u smislu ročnosti i perioda počeka i kamatnih uslova. Ali da bi se naši poljoprivrednici pripremili za korištenje takvih kredita, neophodno je da država objavi uslove pod kojima će oni biti plasirani, istakao je Bugarin i poručio da proizvođači koji već imaju pripremljene programe ne bi trebalo da čekaju one koji nemaju, već da ih što pre trebalo podržati. Paorima fale jeftini kredit jer finansiranje veliki je problem agrara. Na području Inđijske opštine ovih dana je zabeležen slučaj trihinela i to u Novim Karlovcima, te su preduzete sve zakonom predviđene mere u domaćinstvu gde se ovaj slučaj i desio. Veterinari i veterinarski inspektori upozoravaju da se meso obavezno nosi na pregled i da se povede računa o ispravnosti mesa pri kupovini svinja i prasadi van teritorije Inđijske opštine. ...2014. godina neće doneti rješavanje svih problema koji prate razvoj turizma u opštini, ali ćemo početkom realizacije određenih projekata biti makar korak bliže cilju da se turizam u našoj opštini svrsta u ozbiljne privredne resurse. Turistička organizacija Srbije očekuje da će devizni priliv od turizma u 2013. godini dostići rekordnih milijardu dolara. Kako je rečeno, od januara do oktobra ostvareni devizni priliv od turizma iznosio je 855 miliona, što je za 15% više nego u istom periodu 2012. A u to su veruju da bi zbog nedavno održanog svetskog prvenstva u rukometu za žene, čiji je domaćin bila Srbija, devizni priliv od turizma u godini koja je za nama mogao dostići tih famoznih milijardu dolara. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, od januara do oktobra prošle godine u Srbiji je, ne računajući Kosovo i Metohiju, boravilo ukupno 1.900.000 turista, što je 4% više nego u istom periodu prošle godine. Od ukupnog broja gostiju domaći su činili 59%, odnosno 1% manje nego 2012. dok je stranih bilo 13% više, ili 788.008. U Beogradu je zabeležen rast turista od 8%, Novom Sadu 6%, dok je u banjama Srbije u prvih 10 mjeseci prošle godine bilo 10% više turista nego 2012. Inđijska opština se naravno ne nalazi na meti interesovanja turista, kako domaćih, tako ni stranih. I pored nespornog potencijala, razlozi za to su brojni. Najvažniji su nekorišćenje prirodnih resursa koje imamo, malo ulaganje, oglašavanje i marketing, nemogućnost opet zbog nedostatka novca da se pojedini značajni potencijali urede i pripreme za turiste, pre svega Stari Slankamen, ali i keltsko naselje. Ipak, kao da se pomalo vidi svetlo na kraju tunela. Opština će opredeliti u ovoj godini da se počne sa rešavanjem infrastrukturnih problema u Slankamenu. Lesland je prihvaćen kao projekat od šireg značaja, a očekuje se i da se iz fondova viših nivoa vlasti pronađu pare za uređenje keltskog naselja. Uz to i turistička organizacija Inđijske opštine je potpisala protokol sa većinom sremskih opština da se ubuduće zajednički nastupa i promoviše ovaj deo Srbije. Neće se, jasno je, sve realizovati u 2014. ali će makar početi da se naziru konture nečega što će se zvati ozbiljna turistička ponuda opštine Inđija. Na redu je kultura, a prvi značajniji događaj u 2014. godini koji će organizovati kulturni centar Inđija je dečiji filmski festival Kids Fest. Ova već tradicionalna manifestacija trajaće od 9. do 12. januara. Svi filmovi će biti prikazani, tačnije svi filmovi koji budu prikazani bit će i sinhronizovani. A na repertoaru su sljedeći filmovi: Vitez Rasti, Nosorog Oto, Hrabri Autić Podi i Mali veliki panda. Projekcije su od 18 sati, a karte se mogu kupiti na blagajni kulturnog centra. No, prelazimo i na kulturno-umetničko društvo Sokonji. Za njih je 2013. godina bila veoma uspešna. Ostvarili su brojna gostovanja i koncerte, a na pojedinim takmičenjima osvojili su i nagrade. Što se tiče 2014. godine, planovi su već tu. Kulturno-umetničko društvo Sokonji je prošle godine obeležilo 65 godina postojanja društva. Ovaj značajni jubilej proslavili su svečanim koncertom u prepunoj sportskoj hali. Uspeha su imali na smotrama folklora, a zabeležili su i nekoliko putovanja u inostranstvo.
Okvirni planovi za 2014. su postavljeni, potvrđuje predsjednik ovog društva Nataša Kosanović. Imamo već neki plan za 2014. To je odlazak u Ljubljanu, poseta i gostovanje kod kulturno-umetničkog društva Vidovdan, koji su bili naši gosti u novembru mesecu. Znači za februar mesec planiramo odlazak u Sloveniju. Zatim da kod nas dođe kulturno-umetničko društvo Rogolje iz Republike Srpske. Potom planiramo organizovanje sljedećeg seminara za umetničke rukovodioce folklornih ansambala, potom godišnji koncert svakako, ali i učešće na smotrama od opštinskog, pa vidjet ćemo do kog nivoa se budemo plasirali. Ova 2014. je posebna za prve ansamble, zato što je to godina kada mogu i oni da uzmu učešće na smotrama, jer prvi ansambli svake druge godine učestvuju na smotrama folklornog stvaralaštva. Pored navedenog, KUD Soko će nastaviti saradnju i sa švedskom nevladinom organizacijom ABF, sa kojom uspješno sarađuju već dugi niz godina. U nastavku ćemo čuti i sportske teme. Sportski blok pripremio kolega Anđelko Belić. Anđelko, izvoli. Dobroveče, vi gledate sportske vesti Radio Televizije Inđije. Pred sam kraj prošle godine u restoranu gradskog stadiona održana je redovna godišnja skupština fudbalskog kluba Inđija. Prošla godina ne može biti ocjenjena kao dobra godina. Naime, inđijski prvoligaš je prošlu godinu, odnosno jesenju sezonu, završio kao posljednji 16. na tabeli prvoligaškog karavana. I na samoj skupštini je loše ocjenjen taj rezultat. Sa skupština je dala nalog upravnom odboru da brzo održi svoju sednicu i da sa zove izbornu skupštinu kluba. Ta izborna skupština kluba se očekuje da bude održana krajem januara mjeseca ove godine. Kako smo saznali od generalnog sekretara fudbalskog kluba Inđija, Bojana Hemuna, ta skupština, odnosno taj sastanak upravnog odbora, će se održati u sredi ispred nas. A na toj skupštini je kao gost bio i predsjednik opštine Inđija Petar Filipović. Iskoristili smo tu priliku da razgovaramo sa njim o finansijskom stanju, odnosno kako će se finansirati sport u ovoj 2014. godini, pa pogledamo prilog. Sem ne baš ohrabrujućih vesti o događajima u 2013. sportskoj godini, za indijske fudbalske klubove ni najava novih za ovu nije baš u domenu lepih. Kako se sve ipak vrti oko novca, odnosno finansiranja klubova, najava novog vida korištenja tih sredstava ne obećava mnogo. O tom detalju govori predsjednik opštine Inđije Petar Filipović. Prvo, budžet opštine Inđije imao problema tokom 2013. godine. Bili su izuzetno teški, da tako kažem, i slabiji prilivi u odnosu na prethodne godine. U skladu s tim smo se i ponašali. Ali veliki deo sredstava smo uložili u sport kompletno našoj opštini tokom 2013. godine, preko 80 miliona dinara. Ono što smo se dogovorili i što je plan za narednu 2014. godinu jeste da smanjimo, da tako kažem, davanja u profesionalni sport pre svega. Duplo manje sredstava će se ulagati u tom smislu da se uplaćuje klubovima za plate igrača koji dolaze sa strane u našu opštinu, odigraju jednu sezonu i odlaze dalje svojim kućama. Dakle, više sredstava ćemo ulagati u manje, mlađe kategorije. Ulagat ćemo puno više sredstava u školski sport, kupovinom sportskih rekvizita i ostalih stvari koje su neophodne za bavljenje školskim sporta. Pokušat ćemo vratiti tu priču kao što je nekada bila, da postoji masovan školski sport, kako bi odatle izvukli neki kvalitet. Naravno, u narednoj godini u skladu s našim mogućnostima ćemo svim klubovima na teritoriji naše opštine pomoći koliko možemo. Sigurno nećemo dozvoliti da se nijedan klub ugasi zato što nema osnovnih sredstava za funkcionisanje, tako da će to biti neka naša politika koju ćemo voditi u narednoj godini. Evo, možda je prilika na prelazu smo iz godine u godinu nešto sportistima kao predsjednik opštine, pa naravno i građanima da poželite. Mi smo imali izuzetno dobre rezultate naših sportista, što pojedinačno, što kolektivno. Siguran sam da će u početku naredne godine dodeliti nagrade najboljim sportistima i klubovima. Ja im pre svega u narednoj godini želim puno zdravlja, zdravlje je najbitnije da bi mogli da se bave sportom, a naravno sve ostalo će ostvariti u skladu sa njihovim mogućnostima. Poštovani prijatelji sporta, ovo je bilo sve što smo pripremili od sportske vesti za večernje vesti Radio Televizije Inđije. Zahvaljamo kolegi Beliću, a mi da vidimo i koje su to teme između ostalih obeležile današnji dan na teritoriji naše opštine. Danas je održan sastanak sistema 48. Pravoslavna crkva i vernici i svi hrišćani koji praznuju Božić po julijanskom kalendaru danas praznuju Banji dan i Banja veče. Pogledajmo kakva nas vreme očekuje sutra za dan Božića.
Inđiji sutra jutro maglovito, tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura 8, a maksimalna dnevna 11 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što je informativna redakcija Radio Televizije Inđije pripremila za današnje izdanje večernjih vesti. Mi vam želimo prijatno veče i prijatan praznik.